الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله نور النور وبدر البدور صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu, gospodaru svega stvorenog. I neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika, Allahova miljenika, Muhammada sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo, u hadisu citiranom u arapskom dijelu hutbe, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, Islam se temelji na pet stvari. Svjedočenju da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Božji poslanik. Na obavljanju namaza, davanju zekata, hodočašću Kabe i posta mjeseca Ramazana. Slušajući ovaj hadis, jasno prepoznajemo islamske šarte, stubove naše vjere. Ono što je karakteristično za ovaj hadis jeste specifična upotreba riječi od strane našeg poslanika kako bi nam na što jednostavniji i na slikovit način objasnio temeljne vrijednosti naše vjere. Poslanik hadis odmah počinje sa riječju bunije, to jest glagolom koji između ostalog ima značenje izgraditi, napraviti, podići kuću ili neki objekat. Želeći nam time reći na jedan slikovit način da se kuća Islama svakog vjernika sastoji od pet temeljnih stubova, bez kojih bi se srušila ili bila slabašna i nestabilna ako bi neki od tih stubova nedostajali ili bili manjkavi i oštećeni. Oni su međusobno uzajamno povezani i zajedno kuću čine čvrstom, stabilnom, jakom, sposobnom da odoli pred svim mogućim naletima i udarima. Ti stubovi su kelima i šehadet, namaz, post, zekat i hodočašće Kabe, hač. Mi se nalazimo u odabranim danima Zulhidžeta u kojima se obavlja jedan od temelja naše vjere, hač. Među islamskim učenjacima, među ulemom, postoji konsenzus da je hadž obaveza, dužnost obaviti jednom u životu svakom onome koji ima za to materijalnu mogućnost. O tome postoje mnogobrojni ajeti hadisi. U Kur'anu nam uzvišeni Allah u suri Ali Imran govori sljedeće. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina
وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Prvi mesdžid sagrađen za ljude je onaj u Mekki. Mubarek je on i putokaz svjetovima. U njemu su znamenja očevidna. Mjesto na kome je stajao Ibrahim i ko uđe u njega bezbjedan je. Posjetiti Kabu je dužan Allaha radi svaki onaj koji je u mogućnosti, a onaj koji neće da vjeruje, pa zaista je Allah od svega neovisan. Draga braćo, ovi nam ajeti govore da je Kaba prvi mesdžid na zemlji, po nekim predajama izgrađena još u vrijeme prvog čovjeka, Adem alejhisselam. Zbog njezine važnosti Allah Đelešanuhu ju je, kao i njezinu okolicu, dakle grad Meku, blagoslovio i učinio svetom. Ona je naša kibla, orijentir, putokaz, centar, izvor naše vjere. Svaki iskreni mu'min žudi da je vidi, osjeti, da je dodirne, da dušu svoju napoji sa najčistijeg izvora vjere, da bude gost u kući stvoritelja, u Bejtullahu, da se utopi, postane jedno sa milionima drugih vjernika u njihovom veličanju stvoritelja nebesa i zemlje. Allah Đelešanuhu nas zove i naređuje nam, čim se steknu za to mogućnosti, materijalne, punoljetstvo i zdravlje, da hadž obavimo, da sa tim ne čekamo i ne odgađamo. To nam jasno uzvišeni Allah poručuje već spomenutim ajetima, kao i na drugim mjestima u Kur'anu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam u hadisima ponavlja ovu naredbu, ali skreće pažnju da s odlaskom na hadž ne čekamo ukoliko ispunjavamo uslove, jer niko nije gospodar svoje sudbine i niko ne zna šta sutra nosi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: "Požurite na hadž, jer niko od vas ne zna šta mu se može desiti." A u drugom hadisu on kaže: "Ko želi obaviti hadž, neka požuri." Ima još jedan praktičan razlog zašto na hadž treba otići što prije. Svaka osoba koja je već bila na hadžu zna vrlo dobro da su obredi hadža fizički izuzetno zahtjevni, pogotovo onim osobama koje odu slabijeg zdravlja i u poznim godinama. Zato ne čekajmo, ko od nas nije obavio hadž, a ispunjava uslove za to, treba početi sa planovima, sa nijetom da se što prije odazove Allahovom pozivu i zijareti Bejtullah i na taj način ispuni peti islamski šart. Nagrada od uzvišenog Allaha za obavljen hadž je uistinu velika. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Umra do umre je otkupljenje od grijeha počinjenih između njih, a za uredno izvršen i primljen hadž nema druge nagrade osim dženneta." A u poznatom hadisu koji prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men hađa lillah, falam yarfuth walam yafsuk, rađa ke jevmi waladethu ummu." Ko obavi hađ radi Allaha, pa ne bude ružno govorio niti griješio, vratit će se čist od grijeha kao što je bio na dan kada ga je majka rodila. Draga braćo, iako nismo na hađu, mi se nalazimo u odabranim danima mjeseca Zulhidžeta, danima u kojima učinjena dobra djela vrijede više nego ista učinjena u drugim danima u godini. Allahova milost ovim danima se proteže na sve vjernike i vjernice, ma gdje se nalazili. Zato se trebamo potruditi da se dobrim djelima što više približimo Allahom rahmetu. Kolika je vrijednost prvih 10 dana Zulhidžeta, govori nam činjenica da se uzvišeni Allah sa njima zaklinje u Kur'anu u suri Fajr, koja počinje ajetima: "Wal fajr wa layalin ashr", tako mi zore i 10 noći. U tefsirima se objašnjava da se riječi Allahove "wa layalin ashr", 10 noći, odnosi na prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, dani u kojima se mi upravo nalazimo. Kada se Allah nečim zaklinje u Kur'anu,
To upućuje i ukazuje na veličinu toga čim se uzvišeni stvoritelj zaklinje. A vrijednost i posebnost ovih dana je zaista velika, o čemu nam i govori Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu. Nema dana u kojima je dobro djelo draže Allahu dželešanuhu od ovih 10 dana. Pa su pitali, o Allahu poslaniće, ni borba na Allahom putu. On odgovori, ni borba na Allahom putu, osim čovjeka koji izađe u borbu dajući sebe i svoj imetak i vrati se bez ičega. A u drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, nema većih niti dražih dana Allahu za činjenje dobrih dijela od ovih 10 dana. Zato što više izgovarajte tehlil, la ilaha illallah, izgovarajte tekbir, Allahu akbar, izgovarajte tahmid, alhamdulillah. Poslušajmo poslanika, draga braćo, i slijedimo njegov primjer. Pojačajmo ibadete i dobra djela u ovim odabranim danima. Činimo istighfar, teubu uzvišenom Allahu što više. Dovimo i molimo Allaha. Izgovarajmo riječi tehlila, tekbira, tahmida, tesbiha. Činimo dobra djela koliko god možemo i kad god nam se ukaže prilika. Postimo ove dane jer je tako praktikovao naš poslanik da posti prvih 9 dana Zulhidžeta. 10. dan Zulhidžeta je ujedno i prvi dan Kurban Bajrama i njega je zabranjeno postiti. Ako ne možemo ispostiti svih 9 dana, potrudimo se da 9. dan ovog Mubarek mjeseca, dan Arefata, koji je u četvrtak, da ga ispostimo. Jer je za post dana Arefata obećana velika nagrada od uzvišenog stvoritelja. Na to ukazuju poslanikove riječi, post dana Arefata briše grijehe za prošlu i narednu godinu. 10. dan Zulhidžeta, prvi dan Bajrama, zakoljimo naše kurbane kako bismo povećali njihovu vrijednost i nagradu kod uzvišenog Allaha. Allah dželešanuhu u Kur'anu se zaklinje ovim mubarek danima želeći nam ukazati na njihovu vrijednost. Zato ne dozvolimo sebi da nam ovi dani prođu, a da ne iskoristimo njihove blagodati i vrijednosti. Molim Allah dželešanuhu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nas učvrsti na putu Islama, da primi naše ibadete i dobra djela, da ukabuli i primi hadž naših ovogodišnjih hadžija i da se hajirli živi i zdravi vrati u našu nam dragu domovinu svojim porodcima i prijateljima. Amin. Jedna obavijest iz Uprave za ekonomske i financijske poslove Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dobili smo uputstvo o postupanju s kurbanskim kožama. Uputstvo stoji, poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, nema Allahu dražeg djela kojeg čovjek može učiniti na dan Bajrama od puštanja krvi kurbana. Zaklana životinja će na sudnjem danu doći sa svojim rogovima, pavcima i runom. Kurbanska krv stigne do Allaha prije nego što padne na zemlju, zato se i vi radujte kurbanu. Kurbanska koža je, kao što se može razumjeti iz navedenog hadisa, nerazdvojivi dio kurbana. S obzirom da je klanje kurbana ibadet, za njegovu ispravnost propisani su i posebni uvjeti. Ovdje ćemo se fokusirati na ispravno postupanje sa kurbanskom kožom kao važnim i nerazdvojivim dijelom kurbana. Kazao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, ko proda kurbansku kožu, njegov kurban je ništavan i nema ništa od kurbana. Islamska zajednica već tradicionalno organizuje prikupljanje kurbanskih koža, a s obzirom da će nekoliko narednih godina vrijeme Bajrama biti u ljetnom dobu u uslovima visokih temperatura, ukazana je potreba za pravljenjem uputstva o postupanju sa kožama za sve one koji imaju namjeru da kožu doniraju Islamskoj zajednici, ali i za one koji kožu namjeravaju zadržati u svom vlastitom vlasništvu. Prilikom klanja kurbana mora se pažljivo guliti kurban, praveći što manje rupa i oštećenja. Koža se prilikom guljenja može razrezati duž stomaka, mada se češće guli bez razrezivanja.
Ako je koža zguljena bez razrezivanja, ostaviti je izvraćenu sa mesnom stranom vani, a dlakom unutra. Odrezati glavu i noge, na mesnu stranu kože otrljati 2 do 3 kg soli, ako je riječ o sitnoj koži, to jest ovci, a 10 kg ako je riječ o krupnoj koži, to jest kravi. Ne stavljati kožu u najlonske vreće i kožu što prije transportovati do sabirnog mjesta. Na ovaj način koža kurbana će biti očuvana, a samim tim i vrijednost kurbana kao i ibadetske žrtve će biti, ako voda, potpuna. Samo ispravno oguljena koža će biti adekvatno iskorištena, te neće završiti na nekoj od deponija otpada. Stoji u uputstvu Uprave za ekonomske i financijske poslove.